pozdravljam vas na 147. kolokviju Centra za znanstvene informacije. Nije nas dugo bilo, napravili smo jednu podužu pauzu, ali evo sad ćemo se potruditi da se vratimo u ovoj našoj aktivnosti, pa ćemo danas za zagrijavanje imati jedan malo kraći kolokvij, prvi put online. Nazvali smo ga Blitz kolokvij pod naslovom Open Research Europe, otvorena izdavačka platforma za znanstvenika. Naša predavačica danas je Sanja Jurković, naša kolegica iz Centra za znanstvene informacije u Institutu Ruđer Bošković. Sanja je diplomirala bibliotekarstvo i arhivistiku na odsjeku za informacijske i komunikacijske znanosti na Filozofskom fakultetu u Zagrebu. I nakon diplome je prvo neko vrijeme radila u knjižnici osnovne škole Tina Ujevića, a zatim od početka ove godine radi kod nas u Centru za znanstvene informacije na Ruđeru. Kaže da osim posla voli božićne kekse i lampice, vrlo prigodno, i putovanja. A danas će dakle u njenom predavanju biti riječi o izdavačkoj platformi Open Research Europe koju je pokrenula Europska komisija i na kojoj istraživači mogu besplatno objavljivati svoje radove koji su nastali u sklopu projekata Obzor 2020 i ovog nadolazećeg Obzora Europe. Sanja će nam pokazati kako se može platformu koristiti za objavu radova i koje su njene najvažnije karakteristike. Biće vremena i za pitanja. Predavačica će nam reći da li više voli da to bude na kraju ili možete prekidati tijekom predavanja. Pitanja možete u chat pisati, a možete se i uključiti sa zvukom. A u međuvremenu dok traje predavanje, molimo vas da isključite vaše mikrofone na računalima. Evo, Sanja, izvoli. Dobar dan svima, nadam se da me svi čujete. Da. Možda budemo malo glasnije, ako možeš poglasniti. Dobro, evo približit ću mikrofon ustima. Bolje? Je, hvala. Odlično. Super, dobar dan, lijepi pozdrav svima. Dakle, ja sam Sanja, ja sam kolegica ovdje na Centru za znanstvene informacije, recimo to tako novopečena, evo godinu dana skoro. I najprije evo da šeram screen na prezentaciju. Evo, recite mi samo da li je sve lijepo otvoreno. Je, vidi se. Je sve ok. Super, hvala. Dobro, znači htjela sam napraviti neki kratki pregled o samoj platformi koja je zapravo prilično nova platforma za izdavanje znanstvenih radova. Htjela bih predstaviti neki njen princip rada i uostalom kako se do sada odvijalo izdavaštvo trenutno na njoj. Ali prije toga htjela bih krenuti sa kratkim obrazloženjem zašto je do takvog jednog velikog projekta uopće došlo. Vjerujem da smo gotovo svi ovdje barem donekle upoznati sa samim procesom tradicionalnog znanstvenog izdavaštva, pa i nekim od njihovih najvećih nedostataka, a oni ujedno predstavljaju i razne izazove i prepreke daljnjem razvoju znanosti u cijelome svijetu. Znači, najjednostavnije pojašnjeno, kreće se od samog znanstvenog rada koji autori šalju u uredništvo željenog časopisa, a uredništvo potom osigurava recenziju i nakon povratnih informacija recenzenata te potencijalne revizije rada uredništvo prihvaća članak za objavljivanje u tom časopisu. Časopisi su zatim indeksirani u bazama podataka kroz manju ili se čujemo? Da, u redu je. Ok. Dobro, časopisi su zatim indeksirani u bazama podataka kroz manju ili veću selektivnost prema važnosti zapravo tih časopisa i tematika časopisa u znanstvenom svijetu.
Na temelju tih podataka o indeksiranosti zapravo autori grade svoju karijeru, prate svoj utjecaj, napredovanje, a i tim načinom osiguravaju sredstva za daljnja istraživanja. Prestiž časopisa danas se zato gradi na izračunima tih čimbenika odjeka, koji su većinom zasnovani na podacima koji su prvenstveno vezani uz veće komercijalne izdavače. Unatoč tome što su znanstvenici zapravo u samom središtu cijelog procesa kao stvaratelji i recenzenti sadržaja koji se objavljuje, od svega ipak najviše profitiraju upravo izdavači. Znanstvenici svoje istraživanje i rezultate besplatno ustupaju izdavačima, gubeći gotovo potpuno kontrolu nad svojim radom, ali i provode recenziju najčešće gotovo bez ikakve financijske naknade. Takav je sustav izdavaštva ostao nepromijenjen već desetljećima. Ovakvim se projektom i sličnima zapravo cilja upravo na stvaranje novih načina objavljivanja istraživanja koja bi bila na neki način povoljnija ili čak pogodnija za razvoj znanosti diljem svijeta. Zapravo se pritom nastoje smanjiti sljedeći nedostaci. To bi bila takozvana postojeća publisher-perish praksa, koja zapravo stavlja pritisak na znanstvenike za tim neprestanim objavljivanjem što više radova u što prestižnim časopisima kako bi mogli dalje napredovati i dalje pronalaziti sredstva za daljnja istraživanja. To između ostalog dovodi i do takozvane salami science, ja to nazivam špageti znanost, gdje znanstvenici nastoje objaviti svoje istraživanja i rezultate u što većem broju članaka kako bi prema zapravo trenutnoj nekoj bodovnoj shemi mogli razvijati dalje svoju karijeru. Ne razmišljaju pritom o logičnosti iznošenja rezultata u manjem broju radova. Takav pritisak može znatno utjecati onda i na samu kvalitetu objavljivanih radova. Zatim imamo preveliki utjecaj aktualnih pokazatelja kvalitete radova i trenutno monopoliziranje velikih komercijalnih izdavača upravo na temelju sadašnjih bibliometrijskih pokazatelja. Osim toga, zatvorene recenzije nerijetko omogućuju nekvalitetne recenzijske izvještaje, bilo to zbog odabira recenzenata koji su potencijalno u sukobu interesa ili zbog nedostatka vremena između recenzenata i slično. A na kraju imamo i nedostatak dostupnosti istraživanja bez dodatnih sredstava za sami pristup radovima, što zatim dovodi onda i do nekakvog nesrazmjera mogućnosti i prilika u različitim zemljama, različitim strukama, pa čak i između institucija samih. Te navedene nedostatke prepoznala je upravo i Europska komisija, te je nedavno u objavljenom izvješću izrazila svoju zabrinutost s trenutnim sustavima vrednovanja znanstvene djelatnosti te samim neprikladnim metodama koje se koriste u procjeni kvalitete istraživanja i znanstvenika. Pri tome se prevelika važnost pridaje objavljivanju u časopisima sa vrlo visokim čimbenikom utjecaja, te stoga Europska komisija poziva na djelovanje i u izvješću donosi neka načela i korake potrebne za reformu cjelokupnog sustava. Ovdje je zapravo Europska komisija htjela voditi primjerom u primjeni načela otvorene znanosti na znanstveno izdavaštvo u cijelosti, te je pokrenula novu izdavačku platformu koja se naziva Open Research Europe. Uvjeti tog pokretanja bili su zapravo da podrazumijeva otvorenu recenziju, vrlo brzu objavu radova uz potpunu transparentnost cjelokupnog procesa i naravno što isplativije njeno održavanje. Open Research Europe je njihov zapravo način istraživanja nekih novih poslovnih modela izdavaštva u otvorenom pristupu koji bi bili i održivi i interoperabilni s postojećim strukturama i održali razinu neke kvalitete, pouzdanosti i produktivnosti istraživanja unutar Europske unije barem. Platforma je pokrenuta zapravo s ciljem pružanja istraživačima kvalitetnog i intuitivnog mjesta za brzo i neposredno objavljivanje svojih radova.
te pokretanje otvorene i konstruktivne rasprave. Ona je zapravo više usmjerena na radove koji su nastali u sklopu projekata Obzor 2020. Uskoro i Obzor Europa, te je zapravo za njihove autore izdavanje radova apsolutno besplatno, a vrlo veliki naglasak stavljaju na transparentnost cijelog postupka znanstvene komunikacije. Platforma je otvorena za prijave u studenom 2020. a za javnost je zajedno s radovima otvorena u ožujku ove godine. Na Open Research Europe platformi radovi se objavljuju u 6 kategorija znanstvenih područja koje možete vidjeti ovdje. Znači to su prirodne znanosti, inženjerstvo i tehnologija, medicinske znanosti, poljoprivreda i veterinarstvo, društvene i humanističke znanosti, a za svaku su kategoriju čak objavili zasebna pravila i upute za autore o vrstama i samom izgledu rada koji se prijavljuju. Uz upute nedavno su objavili i takozvani neki kratki vodič kroz vrste publikacija prema upravo tim navedenim znanstvenim područjima, te su dali nekakav, ajmo ovak, neki vizualni prikaz za nekako lakše snalaženje i shvaćanje za autore. Prema tome, oni su vrste publikacija koje se mogu objaviti na Open Research Europe s obzirom na znanstvene kategorije je podijelili na vrste koje odgovaraju svim kategorijama, one specifične za društvene i humanističke znanosti, te vrste radova prikladne za STEM znanosti, odnosno za znanost, tehnologije, inženjerstvo i medicinu. Ja bi navela samo vrste radove otvorene za sve kategorije, odnosno kako bi oni rekli koji odgovaraju svim kategorijama. To bi bili znači studija slučaja, neki izvorni znanstveni rad, kratko izvješće, metodički članak, bilješku o podacima, radove o softverskim alatima, pregled i otvoreno pismo. Ovdje je označeno znači koje bi vrste rada bile prikladne za koju znanstvenu kategoriju. Kako bi se rad prijavio, potrebno je naravno kreirati vlastiti račun na platformi, odnosno registrirati se, profil povezati sa ORCID-om i navesti način doprinosa svakog autora u samoj prijavi rada. Svaku prijavu pregledat će urednički tim F1000 Researcha koji je suradnik sa Europskom komisijom na platformi. Oni provjeravaju autore, njihove kvalifikacije, pridržavanje tih autorskih smjernica unutar rada, ali i samu razumljivost i gramatiku rada. Naravno, pritom moraju obratiti pozornost na potencijalne plagijate, dostupnost podataka za provjeru rada, odnosno za recenzente i pridržavanje etičkih smjernica. Kroz taj urednički tim zapravo se ulogu glavnog urednika koji donosi krajnju odluku o objavi rada prebacuje na skupinu ljudi iz različitih znanstvenih područja i različitih životnih i razdoblja u karijeri. Naravno, da bi rad bio prihvaćen, važno je da je nastao u sklopu projekta iz programa Obzor 2020. Dakle i nadolazećeg programa Obzor Europa, te da je do sada naravno neobjavljen, ali prihvaćanje za objavu nikako neće ovisiti o njegovoj trenutnoj aktualnosti ili trenutnom interesu za tematiku rada. Ovdje imam kratki video samo da vidite kako bi izgledala prijava rada na ovoj platformi. Samo da stavim šeranje.
Nadam se da nije bilo baš prebrzo. A ako niste baš uspjeli popratiti, bit će vam dostupna prezentacija nakon završetka. Znači, na taj način se prijavljuju sami radovi. To je prije pregleda uredničkog tima. Pa onda kada pregleda urednički tim, onda se tek objavljuju. Odnosno, nakon prihvaćanja od strane uredničkog tima, oni se objavljuju kao radovi koji čekaju zapravo recenziju. Ovdje bi valjalo napomenuti da Open Research Europe ne treba zamijeniti za preprint server, jer objavljeni radovi ipak prolaze kroz recenzijski postupak, dok se na takozvanim preprint serverima objavljuju isključivi pretisci bez prolaska recenzije. Recenzente također odabire urednički tim platforme, ali je autor svakako dužan predložiti barem 5 potencijalnih recenzenata koji zadovoljavaju osnovne kriterije. Naravno, i kriteriji i upute za recenzente su dostupni na stranici, a autori se mogu poslužiti i Open Research Europe alatom za lakše pronalaženje stručnjaka iz znanstvenog područja koji bi mogli biti recenzenti na tom radu. Recenzije, odnosno recenzijske izvještaje također pregledava urednički tim prije njihove objave, te autor obaviješten kada recenzija postane javno dostupna. Prilikom odabira tog recenzenta urednički tim provjerava naravno njihove kvalifikacije i stručnost. Ovdje je uvjet da je osoba iz struke iz koje je članak, da ima barem 3 članka kao glavni autor na tu temu i od toga jedan mora biti objavljen u zadnjih 5 godina. Naravno, gledaju da su recenzenti nepristrani, odnosno da nije bilo nikakve suradnje sa autorima članka u zadnje 3 godine ili da ne rade na istoj instituciji, te se pazi da su nekako iz što različitih lokacija, odnosno geografski udaljeni, ali i različitih pozadina. Cijeli je postupak recenzije potpuno transparentan, svaki je izvještaj recenzenta javno dostupan i povezan sa imenom recenzenata, afilijacijama recenzenata. Tu je nekako bitnije bilo da je recenzija vršena potpuno otvoreno kako bi zapravo cijeli proces evaluacije i unapređenja rada bio vidljiv, nego da se recenzija izvrši brzo. Te sam našla podatak da se u prosjeku čeka 22 dana za prvu i 44 dana za drugu recenziju na objavljeni rad, pa bi bilo nekako prosječno da je 80 dana potrebno da bi rad prošao kroz cijeli recenzijski postupak. To naravno varira ovisno o vrsti rada, znanstvenom području, vremenu recenzenata, vremenu uredničkog tima, odnosno količini prijava rada i slično. Oznake recenzije koje rad može dobiti kao recenzijski statusi su znači ova 3. Prvi je, ja sam ga nekako prevela neodobren, označava da su u radu pronađeni nedostaci koji zapravo uvelike utječu na njegove rezultate i zaključke, ali se oni kao takvi ne smatraju odbijenim radovima, već ih samo taj recenzent koji je tako ocijenio rad smatra nisko kvalitetnim radovima. Drugi bi bio odobren s nekakvim uvjetima, kada recenzent smatra da su ipak potrebne neke veće izmjene kako bi se rad mogao smatrati recimo znanstvenim, a zadnje bi bilo da je odobren, odnosno da je prošao, da recenzent rad smatra znanstveno utemeljenim, takvim kakav je, uz možda predložene neke manje ili možda čak nikakve izmjene. U rujnu ove godine omogućena je opcija i kolaboracijske recenzije koja podrazumijeva zapravo suradnju 2 ili više akademskih stručnjaka na jednom recenzijskom izvještaju. Takva recenzija smatrala bi se prikladnom između ostalog za interdisciplinarne radove, ali ima i drugih prednosti. Tu bi naglasila prednost za mlade istraživače koji se nekako prvi puta upuštaju u znanstvenu komunikaciju, te na ovaj način mogu
surađivati s mentorima, u recenzijskom mentorima ili nekim, recimo to tako, iskusnijim istraživačima u recenzijskom postupku, a na taj način ne samo stjecati iskustvo u tome, već će dobiti i priznanje jer će njihovo ime i prezime ipak biti pripojeno tom recenzijskom izvještaju. Da bi prošao, odnosno da bi dobio, to su oni preveli, to bi bilo past peer review, ja sam to prevela prošao recenzijski postupak. Znači mora imati barem 2 u potpunosti odobrene ili barem 1 odobrenu i 2 odobrene s uvjetima recenzije kako bi se smatrao da je prošao recenzijski postupak. Na te recenzije se autori potiču da što preciznije odgovore i da svoje odgovore javno objave u obliku ispravljenih verzija ili komentara. Povlačenje radova s platforme neće biti moguće i nije, jer se svakom radu ipak dodjeljuje DOI oznaka, te na toj lokaciji bi zapravo trebao biti trajno dostupan njegov potpuni sadržaj. U slučaju ipak grešaka ili nekih omaški može se od uredničkog tima zatražiti da se rad označi kao povučen, ali se mora jasno navesti i razlog za to. Nakon svake nove objavljene verzije rada, recenzenti nakon tog izvještaja kontroliraju da li su autori ispravili ono što se tražilo da isprave. Nove verzije rada objavljene kao odgovori na recenziju smatraju se ispravcima ili oni to nazivaju revised verzijama, a verzije rada koje autor samostalno želi objaviti kao nekakvo ažuriranje nazivaju update. Objavljivanje novih verzija se neće naplaćivati, odnosno ne naplaćuje se i vrlo je poticano. Jedino se savjetuje autore da pričekaju rezultate više recenzija prije objave u potpunosti ispravljenih verzija. Sve verzije rada su naravno javno dostupne i označene posebnom DOI oznakom, a na početku svake verzije rada ukratko su opisane učinjene izmjene. Omogućeno je naravno i komentiranje radova. Tu isto autori mogu odgovarati ili netko drugi može komentirati. Naravno potiče se isto pokretanje konstruktivnih rasprava tu o objavljenim radovima, te je naravno i za to potrebna prijava, odnosno registracija na platformu i u svaki je komentar označena i uloga komentatora, odnosno da li je autor, recenzent, neka treća osoba, te je potrebno naravno navesti uz komentar postoje ili neki sukob interesa. Objavljeni radovi bit će dostupni su pod Creative Commons licencijama. Radovi i recenzije su zapravo dostupne pod Creative Commons Attribution licencijom, što zapravo omogućuje neograničenu upotrebu i obnovljivost istraživanja uz obavezno navođenje izvora te citiranje svake stavke posebno, dok će istraživački podaci ipak biti dostupni pod Creative Commons Public Domain Dedication licencijom i to kako bi se olakšala ponovna upotreba podataka, moguće u kombinaciji više skupova podataka koji su potencijalno različitih autora i licencija, pa nekako da se olakša ta kombinacija različitih licencija možda. Ovdje standardni stilovi citiranja nisu bili prikladni jer se status recenzije rada mijenja nakon svake objave, rad može imati više objavljenih verzija, pa je standardno citiranje prilagođeno kako bi obuhvatilo recenzijski status i verziju rada na koju se taj citat odnosi. Sukladno tome osmišljeno je i citiranje recenzija, jer svaka ima svoju DOI oznaku i zapravo svaki je svoj vlastiti izvještaj. A za svaku stavku navedenu i dostupnu na ove platformi dostupna je opcija site kojom se onda dobije potpuni citat tražene stavke. Trenutno platforma ne podržava faktore odjeka časopisa kako bi se
važnost ipak prebacila na vrijednost objavljenog sadržaja, a smanjio se naglasak na časopisu ili zapravo platformi na kojoj je rad objavljen. Neke metričke metode za istraživanja ipak podržava. Svaki rad sadrži sa strane mjerne podatke o dosegu, interesu i zapravo takozvanoj kvaliteti rada. To su citiranost rada, broj pregleda preuzimanja, dijeljenja na društvenim mrežama i slično, znači više nekako altmetrija. Opet, korištenjem baš tih metričkih metoda cilja se pomicanje s metrike evaluacije časopisa na naglasak evaluacije samog rada. Sav sadržaj platforme trajno je pohranjen u digitalnom arhivu Portico, a samo odobreni, odnosno oni koji su prošli recenzijski postupak, best peer review, su trajno pohranjeni u Zenodo ili se mogu pohraniti u neki tematski repozitorij. Svi objavljeni radovi vidljivi su na Google znalcu, a nakon što platforma prođe neke službene evaluacije većih indeksnih baza podataka, odobreni ili best peer review radovi bit će pohranjivani i tamo. Naišla sam i na informaciju da su nedavno, zapravo u listopadu ove godine, prihvaćeni od strane DOAJ-a, mislim Directory of Open Access Journals, a trenutno su u procesu i prijave na druge indeksne baze podataka. Zatim nešto o samom financijskom aspektu. Platforma zapravo trenutno radi na temelju 4-godišnjeg ugovora prema kojemu Europska komisija plaća F1000 Researchu 1.296.316 eura za prilagođavanje postojeće platforme F1000 Research onim uvjetima izdavanja koje je postavila Europska komisija i za njezino održavanje, naravno. Europska komisija pritom se obvezala platiti i naknade za objavljivanje, odnosno APCs, za svaki rad objavljen na ORE platformi, kako bi oslobodila autore troškova izdavanja. Iznos za svaki pojedini rad Europska komisija plaća 780 eura i to bez obzira na vrstu i duljinu rada. Sve informacije o financijskom strukturi su zapravo dostupne na njihovim stranicama i u svakom trenutku bilo tko to može vidjeti. Ovo je jedan primjer kako to izgleda, vizualno su to prikazali nekako, na što se troši novac. Znači zapravo stvarno je veliki naglasak na transparentnosti cijele platforme. A kako je do sada ta platforma, recimo tako, bila produktivna? Dok sam pripremala prezentaciju, htjela sam provjeriti što se tamo dešava i evo na 17.12. prošli petak bilo je objavljeno čak 153 sveukupno publikacija, znači svih vrsta znanstvenih, odnosno radova. Od toga je bilo baš 122 radova, članaka i njih 51 je bio odobren, a sveukupno je 63 publikacija odobreno, odnosno best peer review prošlo recenzijski postupak. Na samom kraju htjela bih samo navesti neke od glavnih nedostataka i prednosti ORE platforme. Nekako, barem koliko sam ja primijetila, jedan od glavnih nedostataka je što je trenutno moguće samo objava na radova na engleskom jeziku. Čula sam da žele prevesti neke informativne stranice i upute na više jezika, čisto kako bi bilo lakše i razumljivije za više autora, ali za sada je i dalje u planu da ostane moguće samo objava radova na engleskom jeziku. Još problematično je bilo biranje znanstvene kategorije na početku prijave rada. To pak predstavlja problem nekako za interdisciplinarne radove, ali su to riješili, odnosno prvo su obrazložili to kao
prilikom prijave, nakon odabira znanstvene kategorije, se odmah nakon toga prema znanstvenoj kategoriji bira i vrsta rada. Znači najprije to, a zatim je njima to bitno zbog statistike radova za svaku kategoriju, odnosno za svaku znanstvenu kategoriju. Poslani radovi mogu se naknadno ipak označiti kao interdisciplinarni, samo treba naznačiti u prijavi rada, znači kada se šalje na pregled uredničkom timu, treba se označiti u bilješci da je interdisciplinarni rad i u koju još kategoriju bi se spalo. Ali osim toga zapravo vidim najviše prednosti i nekako vidim da bi te prednosti imaju potencijal uvelike preokrenuti tradicionalno znanstveno izdavaštvo, pogotovo prema otvorenosti. Znači, najviše je taj naglasak na samoj transparentnosti cjelokupne znanstvene komunikacije, ali i ovo neposredno objavljivanje bez neke veće vremenske odgode. Nakon prijave rada, on zapravo može biti objavljen na platformi u roku samo od 7 dana. Osim toga, uvelike se olakšava istraživačima koji su unutar programa Obzor 2020. Ili Obzor Europa uskoro. Olakšava im se zadovoljavanje obveze objave u otvorenom pristupu. I to čak bez ikakvih dodatnih troškova. Sami otvoreni recenzijski postupak omogućava drugim znanstvenicima da samostalno procijene kvalitetu rada, da se potakne neka konstruktivna diskusija koja bi za cilj imala više unapređenje rada i unapređenje znanosti na kraju. Osim toga, prihvaća se vrlo velika raznolikost sadržaja, od nekih standardnih znanstvenih članaka do isto samih istraživačkih bilježaka, a svaki od njih posebno je moguće i citirati. Nekako smatram da takva otvorenost na toj platformi općenito u znanosti može uvelike pridonijeti radu istraživača, radu ustanova, društvu općenito, i to je jedan veliki korak prema implementaciji otvorene znanosti. Mislim da bi to bilo to od mene. Ovdje sam stavila neke izvore ne samo koje sam koristila, nego i koji bi zapravo i vama mogli biti korisni. To će isto biti dostupno, znači cijela prezentacija će biti dostupna. I to bi više manje bilo to. Ovdje sam stavila i svoj mail ako će mi itko trebati za ikakva pitanja. I naravno, ako itko ima sad pitanja, slobodno. Hvala Tanja. Mislim da je to bilo jako zanimljivo i nešto novo. Dosta nas je ovdje, pa vas pozivamo da se uključite sa svojim pitanjima, komentarima, nekom raspravom. Možete i uključiti svoj mikrofon pa se javiti uživo ili natipkati nam u chat. Ja mogu ja jedno trivijalno pitanje. Da, recite. Trivijalno pitanje oblika... Ne čujem kolegu Eugena. Prvo sam čuo, a onda sad više ne. Ne? Da. Ne? Sad, jel me čujete? Sad da. Ok. Ma samo trivijalno pitanje. Rekli ste da će prezentacija biti dostupna. Gdje i kako? Stavit ćemo ju na naše mrežne stranice, svakako gdje ćemo ju staviti, možda u story, na Facebooku za objavu. Dobro, ako je na vašim mrežnim stranicama. Znači, da, bit će na blogu i mislim da možemo staviti u Fulir ili? Pa ja mislim da bismo mogli i to u naše institucijske repozitorije, ali svakako na mrežnim stranicama Centra za znanstvene informacije će biti polinkana. U redu, hvala puno. Odlična prezentacija. Usput. Hvala.
Imam ja jedno pitanje, ako smijem, odnosno dva. Da. Da, hvala na prezentaciji. Evo, meni je bio zapravo na neki način prvi kontakt s ovom platformom. Mislim, iako sam čuo za nju prije, ali nisam se nikad uhvatio vremena i truda da malo proučim. Ali, evo, konkretno dva pitanja. Malo me, na kraju sam vidio, platforma je zapravo omogućena samo za rezultate koji su direktno proizašli iz H2020 ili Horizon Europe programa. Znači, neka naša lokalna istraživanja koja su financirane od strane ministarstva, odnosno Zaklade za znanost ili nekih drugih fondova, zapravo nisu eligible za objavljivanje na ovoj platformi. Tako je. Nažalost, trenutno je takav ugovor, ovaj četverogodišnji, između F1000 Researcha i Europske komisije, tako da zapravo obuhvaća samo taj program, odnosno samo projekte iz tog programa. Da, vidim nadaju da se, barem koliko sam shvatila, nadaju i drugim ustanovama, projektima, programima, ali za sljedeće 4 godine mislim da je to, pa možda kasnije sa drugim financijerima možda i bude. Aha, ali trenutno su dakle samo vezano za Horizon. Tako je. Za europske projekte Tako je, su zapravo trenutačno samo obzor. Znači, za sve ove ostale publikacije smo dalje prisiljeni biti na standardnom, da kažem, načinu objavljivanja. Nažalost, da. Ali evo, to je jedan od načina ako je itko u tom programu, odnosno projektu programa Obzor, uskoro Europa, barem malo da se olakša. Aha. I još jedno pitanje, s obzirom da nama na kraju krajeva se uvijek za nekako napredovanje ili za prijave drugih projekata se zapravo gledaju časopisi, odnosno naša znanstvena publicistika. Jel ima se neka ideja kako će se recimo rad objavljen na ovoj platformi dalje evaluirati? Odnosno kako će nam to ulaziti recimo za nekakva napredovanja ili u budućoj karijeri? Slično pitanje je postavila Iva u chatu. Aha, sorry, nisam vidio. Ne, dobro, taman se okay. nadovezujete. Kako motivirati istraživače da objavljuju na ovom platformi kad se kalkulira isključivo po Q-ovima i impact faktorima i svim onim dobro nama svima znanim podacima, to jest naši sustavi za napredovanja su dosta onako rigidni. Da, to je, s obzirom da je nova platforma, zapravo novo izdavačko mjesto, trebalo bi ipak pričekati minimalno koju godinu, ali sigurno puno više, da uopće dobije tu neku evaluaciju uopće. Kao što sam već napomenula, već su se prijavili za službenu evaluaciju nekih indeksnih baza podataka. Još nisam našla informaciju u kojim bazama podataka. Vjerojatno će to objaviti kada saznaju nešto više, kada dobiju neke odgovore. Ali da, za sada nema takvih podataka, nema indeksiranosti, ali se između ostalog to nekako želi smanjiti, želi se na tim nazovimo to kvaliteti časopisa. Žele prebaciti naglasak upravo na rad. Bar sam ja to tako shvatila, da bi zapravo bilo bolje da se evaluira sami rad, a ne izdavačko mjesto. Znači ne platforma, da nema platforma čimbenik odjeka, nego da se baš gleda koliko je puta citiran rad, u kojem kontekstu, ko je komentirao, ko je recenzirao. Mislim da bi čak, moje mišljenje, to meni bila više evaluacija kvalitete rada nego neki metričke metode za evaluaciju časopisa. Za sad da, nema metrike evaluacije za Open Research Europe, jer ipak stvarno je to poprilično novo, s obzirom da je izašlo u ove godine. Nadam se da je to odgovorilo vaše pitanje. Hvala. Evo imamo još jedan komentar od Marija.
da će institucije vjerojatno uvesti ovaj sustav u kriterije napredovanja, možda i pod utjecajem Europske unije i Horizon linija financiranja projekata. Pa nadajmo se da će biti tako. Da. Vrijeme će pokazati. Da, dobro si Sanja rekla, u ovoj, zapravo tu se stavlja naglasak na sam rad, a ne na izdavača. Jer zapravo platforma je preuzela ulogu izdavača, jel? Ali ona je zapravo više alat neki za objavljivanje, plus naravno recenzijski postupak je ovo drugo što nudi. Radovi su originalno su objavljeni na platformi, to je sve nekako zato oni tako da za sad... Zato i njihova suradnja, pretpostavljam, sa ovim F1000 koji su isto prije dosta već godina počeli raditi na istom principu, jel? Dakle, da na svojoj platformi objavljuju, da je moguće na njihovoj platformi objavljivati radove uz otvoreni recenzijski postupak i zapravo tako staviti naglasak na rad. Sofija pita da li radovi imaju DOI ili nekakav broj, neki identifikacijski broj rada. Kako izgleda? Svaki rad, odnosno svaka verzija rada ima svoj posebni DOI oznaku. Isto kao i svaki recenzijski izvještaj, pa makar isti recenzent napisao novi izvještaj će imati novu DOI. Da, ali nema znači nekakav ID, ono što kod izdavača imamo ili broj stranica ili ID rada koji se veže za njega. Pa onda ukupan broj stranica. Ima li takve nekakve metričke pokazatelje? Ja ono sa strane Crosbya i Unosa gledam na taj, kako bi se to unosilo. Da, znam na šta ciljaš, ali ne, mislim da mogu čak i pokazati na ovome sajt. Da, možda Sanja da otvoriš jedan rad pa nam šeraš ekran da vidimo kako izgleda. Tamo sam krenula samo sekundu, malo mi je spori internet. Evo. Evo, znači tako bi, ovo je pregled znači Open Distro platforme i evo kad stisnem, ovo je čeka, kada nađemo evo ovaj jedan koji ima recenzijski izvještaj. Ovdje je vrsta rada. Onda recenzijski status. I naravno sve druge informacije su odmah ispod rada. Aha, pretpostavljam da je to ovo tu na što misliš, Sofi. Da, to je nešto. 1.37, kao nešto što bi moglo... To je valjda prvi rad koji je unesen, pa je onda 37 stranica treba vidjeti. Ok, budemo proučili. Da, evo, svaka ima posebno, znači prva verzija je, možda je ovo broj rada, a ovo je prva verzija, pa isto tako i ovdje. Broj rada, druga verzija. Da. Da, i htjela sam, dobro da sam me sjetila, pokazati vam kako izgleda, znači ovdje je općenito rad, a sa strane možemo naći odmah i otvorene recenzijske izvještaje. Pa kad se klikne na jednu, odnosno može se prebaciti na prvu verziju, kad se klikne na ovaj tu read, da se pročita jedan recenzijski izvještaj, može se apsolutno sve što je recenzent napisao se može pročitati. Naravno imaju i svoja pitanja kao nekakve vodilje i sve ostale informacije koje su tražene. Sad bi tu zapravo ja kao random netko mogla komentirati recenzijski izvještaj. A vjerujem da su tu negdje dolje i omogućeni komentari. Evo ga.
znači potrebna je prijava. Ima li još pitanja možda? Ja imam pitanje, da se može možda prema državi ili instituciji pretražiti platforma. Ja sam na brzinu pogledala pa nisam našla u Da, ima. postoji Da vidimo recimo ili ima već neki naš. nisam baš gledala filtere, ali postoji ovaj advanced search, pa se Da, može ovdje po znanstvenoj kategoriji i vrsti rada, evo može po godini, po projektu iz Obzor 2020. I financijeru. da, tu izgleda nemam po državi Eventualno da A moglo bi se, da, znači financijeri. hrvatski financijer. ili po Da. financijeru, da. Onda se samo tu potraži, znači oni financijeri koje treba. Probaj upisati Croatian, Hrvatska zaklada za znanost, pomozite mi koji je prijevod. Ne bi rekla. Počnite kucat pa će on pretražiti. Da, Nema. nema do sad ništa. Samo treba reći da u nekim časopisima se mi zovemo Hrvatska, a nema Croatian. Možda nema. Ili ministri, dobro. Možda će se još proširivati. Evo, našla sam postoji pretraživanje prema, samo neće mi što je, prema naslovu, autorima, instituciji, afilijacijama i slično. Da, ne vidim baš za zemlju. Da, autorova afilijacija i institucija, dakle bi nas moglo zanimati onda. Da. Author affiliation, to tam Ruđer se može upisati. Ne znam da li ima. Ili Croatia. Pa to se neće ići po državi, vjerojatno. Evo, prvo ćemo sa Ruđerom. To će teško s tim slovima ići. Kako smo rekli da ide na engleskom? Ja mislim da neće biti dok neko ne objavi, nema šta naći. Da, točno to. A mislim Da, vjerojatno će im se normativa povećavati kad ljudi objavljuju. Mogu ja nešto pitati? Sam gledala. Evo ovako, znači mislim da je jedna od osnovnih ideja, ono kad smo prije puno godina slušali da se počinje raditi na nečemu, bila ta da ne moramo platiti objavljivanje. Pretpostavljam da je ovo besplatno. Da. Znači, poanta je zapravo cijele platforme bila da bude besplatna za autore, ali isključivo za autore koji su, odnosno za rezultate koji su proizašli iz projekta nekog projekta iz programa Obzor 2020 ili Obzor Europa. Tako da je zapravo samo to najveći, barem kod nas, problem, kaj nije baš dostupno za sve, nego samo za istraživanja iz programa Obzor 2020. Da, meni se čini nekako preljevanje šupljeg u prazno. Europa očito nije htjela plaćati novce za objavljivanje u časopisima, pa su sami uzeli pod svoje, ali u konačnici taj novac se potroši. Samo u ovom slučaju oni sami sebe financiraju pa mogu zaposliti svoje unuke, prijatelje i tako dalje. Meni se ne čini da se išta u globalu tu špara. Nekoga moraš platiti da bavi neki posao. Mislim, plaćanje je F1000 Research, koliko sam ja shvatila iz pregledavanja cijele njihove stranice. Oni zapravo plaćaju i dalje F1000 Research za svaki rad koji je objavljen na toj platformi. Tako da netko je plaćen za objavljivanje u otvorenom pristupu ipak, ali razumijem. Imamo li još neko pitanje ili komentar? Dobro, izgleda trenutno da nema. Sanja, imaš li ti još neku zaključnu riječ za reći?
Ne, samo hvala puno na slušanju svima koji su ostali do kraja i hvala puno na pitanjima i sudjelovanju. Ništa, pratit ćemo razvoj ove platforme, pa možda za neko malo dulje vrijeme bude i nastavka ovog predavanja kad vidimo kako se stvar razvija. Bilo bi zanimljivo. Da. Hvala vam svima što ste došli slušati i što ste se uključili sa pitanjima u raspravu. Mi ćemo sada nastaviti s kolokvijima, tako da bacite oko na naše mrežne stranice, Facebook profil i sve ostale kanale za informiranje. I nadamo se da ćemo se vidjeti ili ovako virtualno ili hibridno ili uživo sasvim u dvoranama našim, to ćemo još vidjeti. Da, držimo fige. Hvala Sanji, hvala vama i do skorog viđenja. Hvala, vidimo se.